Mi smo danas doneli odluku, nas četvoro, da formiramo inicijalni organizacioni komitet koji će biti sastavljen od 16 ljudi, po 4 predstavnika iz svake od naše 4 zemlje. Izrazili smo želju i nadu da kroz taj inicijalni komitet naše zemlje zajednički kandidujemo za domaćinstvo Evropskog prvenstva u fudbalu 2028. i Svetskog prvenstva u fudbalu 2030. godine. Mi moramo da podnesemo kandidaturu, u stvari prihvatamo materijale u decembru 2021. do juna, jula 2022. se donosi odluka kada mi predamo sve naše materijale.